الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta, braćo, počeli govoriti o tumačenju haditha Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji bilježi imam Tirmizi u svome sunanu, imam Ahmed u svome musnedu. Za koga kaže imam Tirmizi, nakon što ga naveo, kaže da on hasan sahih, ili dobar, ili vjerodostojan. Vjerodostojan ga ocjenio Šejh Albani u džami na sunan imama Tirmizi i vjerodostojan ga ocjenio također Šejh Arnaut u tahkiku na musnedu imama Ahmeda i ostalo. I taj je poznati hadith, hadith dolazi od Ibn Abbas, gdje kaže Ibn Abbas da mu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja gulamu inni u'allimuke kalimat. Kaže: Mladiću, ja ću te zaista podučiti, kaže, riječima. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ihfazillaha yahfazuk. I mi smo potumačili: čuvaj Allaha, Allah će te čuvati, odnosno čuvaj Allahu vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala će tebi otvoriti puteve, spoznaj Allaha azza wa jale, olakšati puteve ibadeta i tako dalje, o tome smo govorili. Ihfazillah, teđiduhu tuđahek, ili u rivajetu emamek, čuvaj Allahu jale šanuhu vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala, naćeš Allaha jale šanuhu, da ti subhanahu wa ta'ala olakšava poimanje vjere, svatanje vjere, olakšava te ibadete. I zatim je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i te ćemo riječi inša Allahu ta'ala večeras da prokomentarišemo bi idni Allahi ta'ala: Wa idha sa'alta fas'ali lah. Kada budeš nešto tražio, traži od koga? Od Allaha. Wa idha sta'anta fasta'in billah. I kada budeš od nekoga pomoći tražio, فَسْتَعِمْ بِاللَّهِ, pomoć traži samo od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. I znaj dobro, kaže, kada bi se čitav umet objedinio da ti neku korist donesu, makar nešto malo, ne mogu ti donijeti ništa osim onoliko koliko je Allah Želešanu tebi te koristi, šta? Propisao. وَلَوِ اجْتَمَعُ عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ لَنْ يَضُرُّكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. I kaže da se sakupe svi da ti naude i štetu ti nanesu, ne mogu ti naštetiti osim onoliko koliko ti je Allah Želešanu te štete već odredio. Propisao, odredio. Rufijat ili aklam, podignuta su pera, više ne pišu. Wa džefeti suhuf, i papiri hartija se osušila. Gotovo. Odnosno, Allah Đelešan je tu toku propisao tebi šta će s tobom da bude i više ništa to ne može da se izmijeni. Ovo je, znači, izrazi koji se navode kod imama Tirmidije u njegovom sunenu. Imaju sada dodaci koji su kod imama Ahmeda i njih ćemo posebno da obradimo, koji su veoma važni, a nisu preneseni u rivajetu kojeg bilježi imam u Tirmizi u svome sunenu. Gdje kaže Allah poslanik sa sebe u rivajetu imama Ahmeda: Ta'arraf ilaihi, u rivajetu ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi ash-shiddah. Kaže: obožavaj Allaha, čini mu ibadet i znaj za svoga gospodara onako kako ti je naredio u kad si komotan, sve ti ide tamo kako treba. Ya'rifka fi ash-shiddah, on će ti otvoriti puteve i olakšati kad budeš u teškoći, ne volji te gobi. Ovo su, braćo, poruke koje insan zaboravlja. I niko gotovo ne vodi plaho ovome računa.
Stoga ćemo morati nakon ovoga govoriti o tome. Nakon toga dolazi još ostale onaj poruke iz ovog hadita koje ćemo argumentarisati kad dođe vrijeme. Zato je inša Allahu ta'ala. وأن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا kako dolazi u hadithu. I zaista pomoć dolazi sa strpljivošću i zaista olakšanje dolazi sa, sa tegobama i problemima i zaista olakšanje dolazi zajedno sa teškoćom. Ovo ćemo posebno komentarisati bi ibn Allahi ta'ala. Dobro. Sada povedemo malo računa o govoru Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje je znači rekao wa idha sa'alta fas'alillah. Kada budeš tražio nešto, traži to od Allaha. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Ahmed, bilježi Imam Tirmizi u svome sunenu, gdje je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men lem yes'al Allah, yaghdabu alayhi." Ko ne bude od Allaha dželle šanuhu tražio, pasto ovo, braćo moja draga, yaghdabu alayhi, Allah dželle šanuhu je srditi, ljuti se na njega. وإذا سألت فاسأل الله كجلاله وصنيس. Ako budeš išta tražio, treba ti nešto. Nije rekao pitaj ljude. Niti pitaj umućnog i bogatog. Nego pitaj koga? Pitaj Allaha. Traži od Allaha. Zašto? Zato što kaže Allah dželle šanu. Šta? Ko je najbogatiji? Allah dželle šanu je najbogatiji. Kome pripada i nebesa i zemlja? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kome pripada ono što je između nebesa i zemlje? Kome pripada hazainu ili što bi rekli mi, onaj dragocenosti nebesa i zemlje? Allah. Walillahi mirathu samawati wal ard. I na kraju krajeva i Allahu pripada miraz. Šta je miraz? Nasljedstvo je ono što je sve što se nalazi na nebesima i zemlji. Pa zar je moguće da zapostaviš onoga koji posjeduje sve to, a onda se obratiš onome koji samo posjeduje mali dio svega toga. Zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovde: "Vojda se elte fes elila." Zatim dolazi u ovom hadisu: "Men lem yes elila, yagdab alihi." Ko ne bude tražio od Allaha, Allah dželešanu je srdit na njega. Je to moguće, braće? Da Allah dželešanu je srdit na roba kada čini grijeh prema njemu. Je li tako ili nije tako? A da bude srdit tvoj gospodar na tebe zato što ne tražiš od njega da ti ispuni ono što tražiš. Subhanallah il azim. Međutim, u ovom hadisu je prigovorno šeha Albani ga ocjenio vjerodostojnim. Kako to se navodi u onaj, između ostalog u sunenu imama Tirmizije, njegovom tahkiku i također u Edebel Mufred od imama Buhari, imam Buhari u navodi također u Edebel Mufredu, gdje kaže Allah, sve ovo samo kaže, ne kaže jadu da bar kaže, gadi bunarihi. Odnosno ljudi, ili srdit na njega. I tamo je šeha Albani sinio sa Hasanom, sa dobri. Što je Barnaut na tahkik od na musnad imama Ahmed ga sinio slabi. U svakom slučaju, i također Abu Isak al-Huveni. Shodno ovome hadisu, neko od čuvenih arapskih pjesnika, kako to navodi između ostaloga i imam Beheqi, došao je sa stihovima. I zadnji dio tih stihova glasi kaže Allahu yagdabu in tarakta su'alahu wa bunay adama. Kaže Allah dželle šanuhu je srdit na onoga koji ostavi ili neće da traži od Allaha. Allah se srdi i ljut je na takvo. وَبُنَيْ آدَمَ حِينَ يُسْأَلُ يَغْضَبُ. A kaže, čovjek se srdi kad tražiš nešto od njega. Allahu يَغْضَبُ إِنْ تَرَكْتَ سُؤَالَهُ.
Allah je ljut na tebe i srdi se zato što nećeš da od njega tražiš. وَبُنَيْ آدَمَ حِينَ يُسْأَلُ يَغْدَبُ. A čovjek, insan, sin Ademov se ljuti kad dođeš od njega tražiš, daj mi ba, udijeli od onoga što ti Allah udijelio, što ti Allah dao. Jel tako ili nije tako? Kome god da odeš sada da traži da ti posudi 100 eura ili 100 maraka, ili da ti dadne, ne da ti posudi, ti dadne. A ako čak dadne, osti dat mrzovoljno ili drago, više nikad ne mu doći na vrat. I ako ti dadne, prigovorit će, primjera radi. Ljuti se i srdite zato što je stroj, mene si našao da od mene tražiš. A Allah ljut na tebe zato što od njega ne tražiš. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, was'alu Allahe min fadlih. Ha. I kaže, tražite od Allaha jalešanuhu ono što on posjedio od dobara i blagodati. Was'alu Allahe min fadlih. Naređuje ti Allah subhanahu wa ta'ala da od njega tražiš ono što on posjedio od bogatstva, od svega. Ko daje zdravlje i bolest? Ko daje da se kiša spušta sa nebesa? Ko, braćo, obskrbljuje insana u utrobi njegove majke? Ko obskrbljuje onoga crva u zemlji? Insan zapostavi Allaha i traži onda od ljudi. A Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, gornja ruka je bolja od donje. Sad islamski učenjaci kad govore, kaže, postoji uvjeti kada je dozvoljeno insan da traži. Kaj je dozvoljeno da traži od imetka koji posjeduju ljudi, nećemo o tome govoriti. Dobro. Nije, braća, samo ovo, nego naprotiv, Allah azza wa jalla u Kur'anu naređuje vjerniku da od njega traži. Kaže, udu'uni astajib lakum. Tražite od mene šta hoćete. Astajib lakum. Kaže Allah, daću vam. Insan zaboravi na ovo, subhanallah il azim. Jeli onome koji posjeduje, braćo moja draga, sav imetak na dunjaluku. Ovako ćemo reći. Sav imetak. Svo zlato, sve bisere, sve što ima novce na dunjalu kom posjeduje. Da tražiš od njega 1 000 000 eura, jel mu teško ti dati? Od ljudi kad govorimo, sve njegovo. Jel mu teško izdvojiti 1 000 000 eura za tebe? A? Nije mu teško, jer sve njegovo. Jel mu teško izdvojiti, kažeš, ja bi 100 duluma najljepše šume. Jel mu teško izdvojiti? Nije, jer je sve njegovo. Zamislite vladara nebesa i zemlje koji posjeduje sve i kad bi svim ljudima podijelio koliko hoće, kaže, to ne bi, kako došlo u hadisu, umanjilo koliko kapljica, kad izmora se, što bi rekli mi, koliko kad se igla stavi u vodu, izvadi se iz vode. Ništa to ne bi umanjilo od njegovog bogatstva. A da svako traži na dunjaluku koliko hoće. Subhanallah i radim, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u rivajetu koji bilježi imamu Tirmizi u sunenu sa 28 prenosaca, kada govori o ljepotama dženeta, ljepote dženeta, kakve su tamo se vamo, između ostalo govori da je, kaže, da je najviša i najviši stepen dženeta, kaže, firdeus. Zatim kaže, fes'aluhu, ili fes'alullahe al-firdeuse. I kaže, kad budete, fa idha sa'altumuhu fas'aluhu al-firdaus. I kaže, kada budete tražili od njega, od dženeta nešto, kaže, tražite šta? Nije rekao ono što je najdolje, nego kaže šta? Firdaus, traženo što je najgornje kod dženeta, a to je firdaus. Odnosno, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme te podučava da kad doviš za sebe ne budeš škrt u dovi. Da ne tražiš minimalac, ti kad odeš nekom ja tražiš od njega, da te pomogne sa imetkom, jer tražiš ogromno od insana i kažeš, daj mi makar toliko i toliko, minimalno daj mi da ja se pomogne. A Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tebe mene uči da kad tražiš od Allaha, da tražiš šta? Najveće i najdraže Allahu i najviše što posjeduje
blagodati da tražiš. Jer mu nije teško ti da ne. Ali da bi ti dao, moraš ispuniti uvjete. Jer kako sam Allah azze wa jalla kroz svoju knjigu govori, ne prima se dova nevjernika. Vaka, ako ću ja musliman, da bi ti bio musliman, moraš ispoštovati ono što ti uzvišeni naređuje, što ti zabranjuje. A da bi još veće stepene posjedovao, da bi bio mu'min, da bi bio muhsin, moraš dobro da se potrudiš. Mi znamo da je dova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme se nije odbijala, nije se odbijala. Također je došlo nama kroz rivajete od ashaba da su njihove dove određena ashaba, kad bi dovio odmah bi Allah dželešanu njima udovoljio. I kroz istoriju Islama je bilo uvijek takvi ljudi koji bi dovili Allah subhanahu wa ta'ala bi im dao. Danas je toga sve manje i manje. Zašto? Zato što te generacije su radile po onome što je došlo u Kur'an, došlo u sunnetu. Današnje generacije toga, koji se trude, opet ne radi. Bilježi vam u temi gdje u svome sunanu kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao je Ad-du'a'u huve el-ibadet. Kaže, dova je, kaže, ibadet. Dova je šta? Ibadet. A zatim je, kaže, proučio ove ajete. Udu'uni estajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama. Oni koji su, znači, koji traže, dovite me, ja ću vam se odazvati, a oni koji se ohole da čine dovu Allahu Đelešanu, od njega traže, neće da traže, biće, kaže, bačen u džehennem sa onima koji su već u džehennem. Dobro. Pogledajte sada, a razlika je ovdje, sad ćemo napraviti. Kaže Allah Azza wa Jalla, fes'elu ehle zikr in kuntum la ta'lamun. Kaže, tražite ili upitajte učeni ako ste od onih koji ne znaju. Za propise, pojašnjavanje propisa, pitaš učenog da ti ga pojasni. Je li tako ili nije tako? A pogledajte sad, kaže Allah Jalla šan, kur rabbi zidni ilma. I reci, gospodaru moj, odnosno traži, povećaj mi moje znanje. Vidite razliku, kad tražiš od Allaha, šta tražiš? Odnosno, Allah te uči šta da rekneš i šta da tražiš, da ti poveća tvoje znanje. Na drugom mjestu Allah Želešanu kaže, ha, fes'elu ehle zikrim kuntum la ta'alamun, pitajte, kaže, učinja ti pojasni, ako si od onoga koji ne znaš. Nije rekao, idite učenima i tražite od njih da vam povećaju znanje vaše. Hoćeš povećanje znanja? Traži od Allaha. Hoćeš komentar, pojašnjenje? Traži od onoga koga je Allah Đelešanu podučio. Jeste razumjeli ovo? Hoćeš da budeš odučeni? Da ti Allah poveća znanje? Hoćeš doći kod nekoga daje i da kažeš daj mi znanje? Ne možeš. A da budeš učen? Hoćeš znanje? Kome ćeš dobiti? Allahu subhanahu wa ta'ala. Hoće ti Allah preko noći dati znanje? Neće, nego će te voditi putajima gdje ćeš i kako da nađeš znanje. Zatim pogledajte dalje, kad idemo kroz Kur'an, kaže Allah Azza wa Jalla, na mnogo mjesta jes'elunake, jes'elunake, jes'elunake. Pitaj to Muhammed o tom, kaže Allah Jalešan, jes'elunake, jes'elunake mada yunfiqun. Pitaju te, kaže, koliko da udjeljuju. Kuli la'af, višak. Reci da udjeljuju višak. Jes elune kani la hille. Pitaju te o mjesečnim fazama mjeseca. Šta je to? Kul hiya mawaqit lin-nas wal-hajj. To je, kaže, da bi ljudi mogli da računaju vrijeme i da znaju kad je vrijeme hađa. Jes elune kani al-mahid. I pitaju te, jes elune kani al-mahid. Pitaju te, znači, o mjesečnom pranju. O mjesečnom ciklusu. Kul huwa adha fa'tazilu nisa fi al-mahid. Ka to je neprijatnosti, kaže, nemojte sa ženama u mjesečnom ciklusu da općite. Yes elunaka an al-anfali, pitaju te, kaže, o plijenu ratnom. Ha? Pa Allah dželle šan kaže, kul al-anfal, pa reci, kaže, plijen pripada kome? Lillahi war rasuli. Pripada Allahu i njegovom poslaniku.
I tako dalje. Znači, sve pitajte, pitajte i zatim Allah Đelešanu reci tako i tako, reci tako i tako, reci tako i tako. Na jednom mjestu Allah Đelešanu ne kaže poslaniku reci tako i tako, nego وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَيْنِي قَرِيب. Kaže, kad te robovi moji pitaju za mene? Nije rekao reci im tako i tako, nego kaže ja sam blizu. Uđibu da'vete da'idha da'an, odazivam se onome kome doziva i koje mi dovu čini. Nije rekao reci Muhammede da bude posredništvo između onoga koji traži nešto Allaha i njegova gospodara, nego to je ostavljeno za tebe između tebe i tog gospodara. Direktno tražiš od njega. Ali ovo ljudi zaboravljaju. Ovo ljudi zaboravljaju. Wallahi, ovo ljudi zaboravljaju. Oslanja se na svoj um, oslanja se na svoj posao, oslanja se na ljude, zaboravlja oslanja se na Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo pazite, braćo, da je insan, da što god insan više se trudi da poštuje Allahove dželle šanu propise, hoće mu se Allah subhanahu wa ta'ala odazvati kao onome koji griješi prema Allahu, ili ima razlika? Ima razlika. Onaj koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah se odaziva. Nepokornom, Allah se dželle šanu neće odazvati. Ili teže, zbog određenih stvari koje su učinjene prema njemu. Doći onaj, što god nisa manje grijeha ima, i što god više pokoran Allahu, Allah dželle šanuhu, je taj insan, ili mu draži, ili mu je, draži mu taj insan. Ali će ga bacati više iskušenja ili neće? Bacat će ga više na iskušenja. Jer nam je došao hadis, i Allah s.a.v. je rekao da najteža iskušenja su imali vjerovjesnici, zatim oni koji dolaze nakon njih, odnosno oni koji su slični njima. Što god više praktikuješ sunneta, sve više belaje iskušenja imaš. Ali si draži svome gospodaru, draži svome gospodaru. Zatim kaže وَإِذَا سْتَعَنْتَ فَسْتَعِنْ بِلَّهِ. A kaže, irhamuk Allah, a ako se kaže, ako budeš tražio pomoći od nekoga, فَسْتَعِنْ بِلَّهِ, traži je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Vi danas kad pogledate razne krize ili ono što se događa u svijetu, svi se oslanjaju na neke normative, na neke sile u svijetu, na neke političke struje i tako dalje. A zaboravljaju glavni oslonac, a to je oslonac na Allaha azza wa jalla. Zato ćete naći da najveće sile bivaju poražene od malobrojnih grupa. Vi ćete naći, recimo, da svjetske sile, ne jedna, njih nekoliko desetina su vodile upore ili ratove ili okupacije nad određenim narodom. Da bi nakon nekoliko godina stidno se povukle sa tih bojišta. Naravno, uz određene opravdanja. Jer oni su zaboravili da pomoć dolazi od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili da je onaj, kada insan traži tu pomoć, da je traži od koga? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo kaže od tebe pomoć tražimo. Jo, pogledajte muslimani od koga danas pomoć traži. Svaka muslimanska takozvana zemlja u arapskom svijetu, kada šta stisne, pomoć trče kome? Najvećoj sili, koja je tako, najjačoj ekonomskom vojnoj sili. Ajna. Zatim kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i znaj, kaže, dobro, da ako se čita ummet okupi, levennel ummete ičtema'a, da se čita ummet okupi, ala en jenfa'uke bi šej'in, dati neku korist da neće, lem jenfa'uke illa bi šej'in, kad ketebehu Allahu lek.
ne mogu ti donijeti neku korist osim onoliko koliko Allah Dželešanu propisao. Vi imate sad, ljudi se bore, neki ugledni čovjek i bogat dobije neku bolest. Plaćaju imetak, sakupljaju za njega, svako daje, daće mu krv, daće mu bubreg, daće mu srce, sve će mu dati. A? Opet umre. Opet umre. Zašto? Ne možeš mu donijeti koristi osim koliko je Allah Dželešanu mu odredio da mu ta korist bude donešena. Ili operacija je, kaže, uspjela, transplantacija je uspjela, tamo se onakom mjesec dana ili tri mjeseca opet umro. Ili mu se stanje pogoršalo. Iako su svi, znači, elementi urađeni, sve kako treba, sve maksimalnost je tu bila prisutna. Također kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: وَلَوْ اِجْتَمَعُ عَلَىٰ اَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ. Da se kaže okupi da ti našteti. Ne mogu ti naštetiti osim onoliko koliko je Allah Dželešanu odredio. Koliko je, za nisu htjeli Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, kroz njegov pola tesiru, šta su mu sve spremali i šta su sve radili, da ga ubiju. Jesu mogli ga ubiti? Osim onoliko su mu naudili koliko je Allah odredio. Na bitki na Uhudu, razbili su mu zub. Kaciga mu je ušla u meso. Je li tako u dijela lica? Je li tako ili nije tako? 70 učesnika i muslimanskih rodova ubijeni. Hamza ubijen. Međutim, jesu li mogli da, a htjeli su sve da pobiju, jesu li mogli to raditi? Ne mogu. Tom ko vam je Allah odredio, više ne mereš. Da si htio, ne mereš. E ovu akidu i ovu uvjerenje kad insan ima kod sebe, šta god da te pretare, znaš dobro da je to toliko Allah odredio. Da su htjeli više, ne mogu ti. I da neka korist kad ti dođe, tamam da si ti htio još da zaradiš, ne mereš, Allah ti ne da toliko si mogu da zaradiš. Više jok. I zatim kaže, rufijati laqlamu, vađeftati suhuf, i pera su uzdignuta. Allah Đelešanu, kad te je stvorio, odnosno još prije toga u Mahfuzu, je propisano šta će da bude. Vađefeti asuhuf i papir ili hartija je, što bi rekli mi, osušeno. Koliko god se ti trudio, toliko ti je Allah propisao prije nego što te je stvorio, kakav ćeš da budeš, koliko ćeš zaraditi, kakav će tvoja opskrba biti, kad ćeš umrijeti. Sve ti je propisano. I sada nam dolazi rivajet dole koji je kod imama Ahmeda, i njega ćemo inša Allahu ta'ala ostaviti za naše sljedeće druženje. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Ako ima ko što da pita.